ovo povećanje broja zaposlenih o kojem smo pričali od 61 na 77 nije vezano samo za strane investitore. Oni su zaposlili 10.000. Sve ostalo. Neki drugi su zaposlili još 6. Postoji velika verovatnoća da je njihov dolazak tih većih sistema sada za Niš i za jug Srbije veliki sistem jeste Michelin, jeste Johnson Electric, jeste Zumtobel, jeste IMI. Cilj i način na koji male i srednje preduzeće mogu da rastu jeste da se dođe do toga da se oni vežu za današnje velike sisteme, a to su ti strani investitori, tako da, da će na tome biti posle i dalje. Bitno je da mi, da investitori završavaju izgradnju fabrike i da realizuju projekte na način na koji je to predviđeno dinamikom i da su već počeli svoje zapošljavanje i Zumtobel i IMI. Mi radimo, pomenuli ste i nove investitore, mi u svakom momentu imamo, ajde da kažem, najmanje 10 potencijalnih investitora sa kojima se na neki način pregovara. Imamo jedan projekat koji je manji, ali manji na nivou da će investirati jedna kineska kompanija negde oko do 10 miliona eura i zaposliti blizu 200 ljudi. Još jedan veći projekat je blizu da bude, to je to o čemu je vjerojatno gradonačelnik govorio, da bude objavljen. Radimo intenzivno i na realizaciji ovih drugih projekata koji su od značaja za razvoj grada, ali kažem, i nama kao kancelariji gradu trenutno još uvek primarna stvar jesu te investicije i naša mala i srednja preduzeća, odnosno zapošljavanje kao rezultat tih aktivnosti.